Udruženje Porodica sa troje ili više djece, Porodice 3+, u Tuzlanskom kantonu djeluje nešto duže od godinu dana. Jedinstveno su udruženje u federaciji koje zastupa i štiti interese porodica, posebno onih sa troje ili više djece. Naš gost ove srijede je Edin Husarić, član upravnog odbora udruženja Porodice 3+, kome želim dobar dan i dobrodošlicu u program Radio Televizije 7. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo da krenemo upravo od ove prve godine rada, kako je ocjenjujete, da li ste ispunili dosadašnje ciljeve koje ste postavili prilikom osnivanja? Pa, udruženje Porodice 3+, su prije svega nevladna, neprofitabilna, ne stranačka organizacija, odnosno udruženje koje prevashodno ima zadatak da poboljša uslove življenja, odnosno poboljša standard sa višečlanim porodicama. Naime, svjedoci smo u vremenu u kojem živimo da oni koji imaju jedno ili dvoje djece, za razliku od oni koji imaju troje djece, gdje se svi troškovi multipliciraju, počeći od troškova školovanja, troškova vrtića, troškova bavljenja sportom, dakle svi ti troškovi se multipliciraju i to je osnovna djelatnost, odnosno suština rada našeg udruženja. Udruženje je formirano nešto prije više od 2 godine sa sjedištem u Sarajevu i fokus tih prve godine je bio rad u Sarajevskom kantonu. Vremenom se aktivnosti proširili i na cijelu federaciju, tako da sada se djeluje na cijeloj federaciji. U Tuzlanskom kantonu smo počeli da djelovamo prije više od prilike godinu dana sa istim ciljima koje imamo i zacrtanim za cijelu federaciju i uglavnom smo ostvarili te neke planirane aktivnosti koje idu otprilike u 2 pravca. Jedan pravac djelovanja udruženja, odnosno aktivnosti koje udruženje sprovodi, jeste pravilnje tog ambijenta i olakšavanje funkcionisanja porodice 3+, u smislu pravilnja određenih boniteta, odnosno ustupaka kod raznih društvenih firmi, počevši od sportskih klubova koji se i prvi odazvali i prepoznali to što mi želimo da napravimo, pa do raznih privrednih društava, restorana, prodavnica namještaja, salona automobila itd. itd. Znači, polako idemo. Suština cijele priče je pronatalitetna politika, jer svjedoci smo također da sve više ljudi nam odlazi, kako mladih, tako i onih sa formiranim porodicama, a sve manje se djece rađa. Tako da, po podacima statističkim, znači u zadnjih 5 godina u svim opštinama u federaciji je negativan prirodni priraštaj, dakle više ljudi umire nego što se rađa, takva je situacija nažalost i u Tuzlanskom kantonu. Evo, prije nego što krenemo na te probleme i ukažemo na njih, da kažete koliko evo porodica ili članova za sada okupljate, koliko su višečlane porodice zainteresovane da se uključe u udruženje, da budu aktivne unutar udruženja? Pa, veoma su aktivne. Mi imamo na Tuzlanskom kantonu negdje oko 7000 porodica sa troje i više djece, na nivou federacije je to otprilike oko 40000 i to polako ide, zaživljava ta ideja. Kada ljudi osjete benefite pripadnosti udruženju, onda se još više uključi. Suština ovakvih emisija jeste da još uvijek mislim da sve porodice, odnosno građanstvo, nije dovoljno informisano uopšte o postojanju udruženja 3+, a samim tim i svima onome čime se mi bavimo i šta u stvari doprinosimo, na koji način doprinosimo boljem životu tih višečlanih porodica. Da. Evo da se dotaknemo upravo problematike, šta biste evo izdvojili kao prioritete za rješavanje kada govorimo o porodicama s više djece? Pa malo prije sam rekao da mi idemo u 2 pravca. Znači, jedan pravac je taj koji mi idemo prema privrednim društvima gdje funkcionišemo na način da dobivamo određene popuste. Znači, ili u nekoj prodavnici namještaja, ili u obdaništu privatnom, ili u restoranu. Znači, donosioc kartice porodice 3+ ostvaruje popust. Drugi pravac djelovanja je nešto što pokušavamo sistemski da riješimo. Idemo prema državnim organima, znači prema
organima upravljanja, predlažući određeni set mjera koji oni usvajaju u skladu sa svojim proračunima ili budžetima. U svemu tome malo nam komplikuje, znači ne možemo biti jedinstveni, mada pokušavamo, obzirom na ustrojstvo države. Mi djelujemo na nivou federacije, svaki kanton ima svoju neku politiku socijalne zaštite, pronatalitetnu politiku, tako da mi pokušavamo da, djelujući kroz inicijative i prijedloge, šta bi to trebalo, šta je potrebno da se podigne standard porodica 3+, i ne samo da se podigne standard, nego da se i porodice koje imaju jedno ili dvoje djece ohrabre kada vide da cjelokupno društvo u cjelini brine za tu djecu, da će im omogućiti i olakšati njihovo funkcionisanje, da se odluče. Jer po procjenama koje trenutno imamo, a kažem, statistika je neumoljiva, ali nažalost nimalo svijetla, znači mi smo u zadnjih 5 godina izgubili 2000 odjeljenja prvačića u Bosni i Hercegovini, odnosno u federaciji, a da bi biološki opstali u narednih 50 do 100 godina, svaka porodica u Bosni i Hercegovini, odnosno u federaciji, treba da ima najmanje dvoje djece. Znači, ovo je jedna pronatalitetna državna politika koja za cilj ima da uspostavi sistem u kojem će se, znači, država pobrinuti sa svojim adekvatnim mjerama da omogući višečlanim porodicama lakše funkcionisanje i da se ljudi što lakše odlučuju da imaju i veću porodicu, brojniju porodicu. Da. Evo, tema pronatalitetne politike je bila i na sastanku vlade Tuzlanskog kantona, gdje ste isto pokušavali, jeli, lobirati, odnosno uticati za bolje uslove. Pa mi na sreću, znači, prepoznaje se ta naša misao, ono što mi želimo da sprovedemo, svi kojima smo se do sad obratili su to prepoznali. Tako i vlada Tuzlanskog kantona, ovom putem se zahvaljujem premijeru gospodinu Halagiću na prijemu. Njima smo također predočili neki set mjera koje bi mi, koji bi zadovoljio otprilike ono što su potrebe porodica 3+, naišli smo na vrlo pozitivan odgovor i dobili smo čvrsta obećanja da će vlada u narednom periodu iznaći mogućnosti i rješenja da se barem dio tih mjera koje smo mi predložili u dogledno vrijeme, barem u toku ove godine ili krajem godine, počne primjenjivati, a u nekom narednom periodu da se naprave, kažem, ono što mi i želimo, između ostalog, sistemske mjere, znači koje će sistemski rješavati, a to su mjere koje su već primjenjuju u nekim drugim kantonima, na primjer dječji doplatak, znači bezuslovan dječji doplatak na svako dijete. Znači, ne samo socijalne kategorije, znači na svako dijete, svaka porodica da ima dječji dodatak, i dobili smo čvrsta obećanja da će to ići. Zatim, to su mjere u smislu olakšavanja višečlanim porodicama, benefiti kod plaćanja vrtića ili obdaništa, ukoliko troje djece studira na javnom univerzitetu, da imaju olakšice prilikom plaćanja školarine. Razgovarali smo konkretno, kada spominjete sastanak kod premijera, vlada Tuzlanskog kantona primjenjuje već određene mjere u smislu nabavke besplatnih učenika za osnovce. Mi smo predložili da to bude i u početku za porodice sa troje više djece i za srednjoškolce. Dobili smo obećanja da će se probati sprovesti ta mjera, a u budućnosti, nadam se, i za sve porodice, znači ne samo za tročlane. Tako da su to neke stvari koje očekujemo u budućnosti i na koje djelujemo kroz inicijativu. Također, sa nivoa federacije, ali to je, kažem, moram biti malo neskroman, bila inicijativa udruženja porodica 3+, porodiljski dodatak, znači da sve porodilje, bez obzira da li su uposlene ili nisu, dobiju tokom porodiljskog odsustva, dobiju finansijsku naknadu, što već ima zaista određenog rezultata u praksi. Kako su vam neki prioriteti za naredni period? Ja vjerujem da su svim porodicama 3+ vrata uvijek otvorena, da su dobrodošli, da se uključe. Pa zaista, evo, kažem, gdje god smo, s kim god smo razgovarali, počeo, kažem, od privatnih firmi, od javnih ustanova, uvijek smo dobrodošli.
rado su prihvaćene naše inicijative i sprovode se spram mogućnosti subjekata sa kojima smo mi razgovarali. Ono što su naši prioriteti, neki planovi u budućnosti, znači da i dalje sa svojim inicijativama pokušavamo ići i dalje u ova dva pravca. Znači, jedan, ostvarivanje benefita kroz tu onaj poročnu 3+ karticu, i drugo, inicijative prema organima upravljanja, prema vlasti, prema nivoima vlasti, od gradskog, opštinskog, kantonalnog, federalnog, pa na kraju nadamo se i državnog, da se sistemski riješiti, da se te stavke neizostavno stavljaju u budžet i da se kroz određene zakonske norme rješavaju, čime bi poboljšali, odnosno išli u tom pronatalitetnom putu, jer zaista za Tuzlanski kanton je, recimo, najvažniji putna deblokada, recimo, ali džaba taj put koji se napravi ako neće ko imati njime da se vozi. Tako da mislim da je ovo projekat najvažniji u narednih 50-100 godina, znači pronatalitetni projekat, jer ponovo se vraća na podatak, znači ukoliko biološki želimo da opstanemo, svaka porodica će morati imati najmanje dvoje djece. A ako budu sistemski riješena pitanja obrazovanja, vrtića, benefita u ostvarivanju u različitim sferama života, onda će to sigurno biti lakše ljudima da se odluče na takav korak. Ja vjerujem da hoće. Evo, hvala vam za izdvojeno vrijeme i ovo gostovanje. Želim vam dosta uspjeha u nastavku rada za dobrobit svih nas, jel tako? Tako je, hvala je vama. Ja bih samo iskoristio priliku da najavim, uskoro ćemo organizovati jednu preskonferenciju u kojoj ćemo ponovo sumirati ono šta smo radili prethodnom vremenu na području Tuzlanskog kantona, gdje ćemo promovisati tu poročnu 3+ karticu, načina kako se ona dobiva i način kako se s njome ostvaruju određeni benefiti. Bit ćete blagovremeno o tome obavješteni i radujem se vašim prisutom u toj preskonferenciji. Naravno da ćemo biti tu. Hvala još jednom. Hvala vam. Cijenjeni gledalci, u Tuzli danas smo razgovarali sa Edinom Husarićem, članom upravnog odbora Udruženja porodice 3+.